Na Fakultetu za menadžment u sportu Alfa Beka Univerziteta danas je održana 13. međunarodna naučna konferencija pod nazivom Sport u tranziciji. Dragan Životić, dekan i predsjednik organizacionog odbora konferencije, istakao je da dugogodišnje trajanje konferencija pokazuje kvalitet i postojanost Fakulteta za menadžment u sportu, ali i ljudi koji rade na Fakultetu i Univerzitetu Alfa Beka. 13. godinu za redom organizujemo jedan ovako međunarodni skup koji je okupio veliki broj stručnjaka iz regiona. Kao što ste videli, tu su i predstavnici iz Makedonije, iz Bosne i Hercegovine, iz Slovenije, iz Crne Gore, iz svih krajeva bivše Jugoslavije. Tranzicija je nešto što kroz koje prolazimo svi mi zajedno u ovom vremenu u kojem živimo, samim tim prolazi i sport. I ova tema sigurno će, imamo dosta radova, preko 50 radova na ovu temu i ona će dati mnoge odgovore na pitanje tranzicije. Fakultet za fizičku kulturu, sport i zdravlje Univerziteta Sveti Kiril i Metodije u Skoplju od ove godine je zvanični partner Fakulteta za menadžment u sportu u organizaciji naučnih konferencija. Profesor dr. Ivan Anastasovski, prodekan za međunarodnu saradnju i nauku Univerziteta u Skoplju, istakao je da je Univerzitet u Skoplju jedan od najstarijih i najeminentnijih i da su rado prihvatili da budu deo ove organizacije. On je dodao da su ubeđeni kao nastavno veće i dekanat da razvoj ove konferencije ide u pozitivnom pravcu. Kod nas u Makedoniji mi imamo problema da uspostavimo sistem menadžiranja u sportu i da njega izdvojimo od sistem igranja na samom terenu. Da objasnimo ljudima da jedno je da budete sportiste, da igrate, a sasvim je to drugo da uđete u proces menadžmenta. Ono, mislim, u sportu. Tako da mi smo to uradili i smo rado prihvatili da budemo deo ove organizacije sa samim tim da damo još čvrsti karakter tog međunarodnog sistema koji dobija ova konferencija i samo možemo da se nadamo da i u buduće da će to da dobija još veći masovni međunarodni karakter i da ovo prerasne u jedan veoma i regionalni fenomenalni skup koji će da ima pre svega sistem menadžiranja u sportu, a ne sistem igranja u sportu. Fakultet sporta i telesnog odgoja Univerziteta u Sarajevu višegodišnji je partner Fakulteta za menadžment u sportu u organizaciji naučnih konferencija. Začetnici ove saradnje su dekan Fakulteta za menadžment u sportu Alfa Beka Univerziteta profesor dr. Dragan Životić i profesor dr. Izet Rađa, profesor Univerziteta u Sarajevu. Kao dugogodišnji učesnik ove konferencije, zasigurno vidim rezultate konkretno na terenu, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u Srbiji, pogotovo u kreiranju jednog drugačijeg novog mišljenja koji je karakterističan upravo za ova tranzitivna kretanja sporta, a to je razmišljanja, tržišna promišljanja koja polako na neki način potiskuju ona dosadašnja kulturološka, romantičarska, također otvaraju i neka druga pitanja, to je pitanje decentralizacije sporta i možda jedno od suštinskih pitanja koje se tiče posebno sportista, a to je šta nakon okončane karijere. Mislim da su rezultati istraživanja koji su se dešavaju kroz ovaj vid konferencije uistinu pomogli da danas imamo vrhunske sportiste poput u Bosni i Hercegovini Edina Džeke, Mirale Mapjanića, ovdje Novaka i tako dalje. Dakle, sigurno su otvorili neke druge vidike i neke druge perspektive u sportu. U okviru naučne konferencije predstavljen je i udžbenik Institucionalni okviri menadžmenta u sportu profesora Mašale, koji je istakao da pitanje tranzicije i sporta sve češće provejava u menadžmentu i marketingu u sportu. On je rekao da su ne samo Bosna i Hercegovina, već i druge regionalne zemlje prinuđene na strukturalne promene i imaju čitav niz otvorenih pitanja u kojima se nalaze i ljudi u sportu i oko sporta. Na neki način smo pokušali u ovom udžbeniku da damo odgovore s jedne strane, ali isto tako i da otvorimo neka nova pitanja. I mislim da je to neki specifični proces tranzicije koji će se vrlo vjerovatno okončati onog trenutka kada sistem sporta regiona, generalno svih da kažemo zemalja regiona, bude samoodrživ. Dakle,
koncept u kojem sport polako postaje samoodrživ daje nam za pravo da razmišljamo i o Evropi i o svijetu na jedan potpuno drugačiji način. Konferencija je organizovana u saradnji sa Fakultetom sporta i telesnog odgoja Univerziteta u Sarajevu, Fakultetom za fizičku kulturu, sport i zdravlje Univerziteta Sveti Kiril i Metodije u Skoplju, FIEP-ovom Evropskom sekcijom za istoriju fizičke kulture, Olimpijskim komitetom Srbije i Sportskim savezom Srbije. Na otvaranju konferencije gostima su se obratili profesor dr. Dragan Životić, dekan i predsjednik organizacionog odbora konferencije, i profesor dr. Violeta Šiljak, redovni profesor i predsjednik naučnog odbora konferencije. Nakon njih pozdravne reči su uputili suorganizatori profesor dr. Almir Mašala, profesor dr. Ivan Anastasovski, profesor dr. Nenad Živanović, Miloš Milenković i Bobana Berijan. Priliku da se skupo obrate iskoristili su i pokrajinski sekretar za obrazovanje profesor dr. Zoran Milošević i generalni sekretar Košarkaškog saveza Srbije Dejan Tomašević. Tomašević se zahvalio profesorima Fakulteta za menadžment u sportu na kom je i stekao diplomu. Posebno se zahvaljujem profesoru Životiću koji je insistirao da upišem ovaj fakultet i time upoznam novu dimenziju, jer sportska karijera ne traje večno, poručio je Tomašević. Nakon uvodnih predavanja koje su održali profesor dr. Žarko Kostovski i Miloš Milenković, potpisan je ugovor između Fakulteta za menadžment u sportu i Pokrajinskog zavoda za sport i medicinu sporta. Konferencija Sport u tranziciji je jedina u Srbiji uvrštena u godišnji program konferencija Međunarodnog olimpijskog komiteta. Prijateljima Fakulteta za menadžment u sportu i Alfa Beka Univerziteta dodeljeni su prigodni pokloni i priznanje.